بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زهوالا بريباد الله جل شانه إدنس مسلوات السلام نبسنق الله وبسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allah Đerlešanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tebarek wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Kao što vam je poznato, da smo prošli put počeli da govorimo o stvarima koje narušavaju iman i islam, ili možete nazvati o riječima i dijelima koje čovjeka izvode iz islama. Rekao sam da je povod toga da nakon što smo govorili o imanskim šartovima i šta imanski šartovi znače i šta podrazumijevaju, vidio sam shodno da je da to, samo reci dole da ne pričaju, da se čuje. Znači, reci im da šute. Znači, vidio sam se shodno da poslije toga odma nastavimo sa govorom o stvarima koje čovjeka izvode iz vjere. Pa smo prošli put stali na tome i rekli smo da prva stvar koja čovjeka izvodi iz Allahove tabarek ve ta'ala vjere da je to širk Allahu tabarek ve ta'ala. Širk znači pridruživanje nekoga ili nečega uzvišenom Allahu tabarek ve ta'ala. I kada smo govorili o tevhidu, rekli smo da islamski učenjaci dijele tevhid na tri vrste, a neki ga dijele na dvije vrste. A tevhid znači vjerovanje da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini. Pa su islamski učenjaci, kako bi se lakše razumilo, podijelili to. Pa jedan broj učenjaka tevhid dijeli na dvije vrste, kao što čini Ibn Abil Izz al-Hanefi u svom komentaru Tahavijske akide, a neki ga dijele na tri vrste. U svakom slučaju, znači, ista je podjela, iste stvari su spomenuli. Pa prva vrsta tevhida jeste tevhidu rububija, a to je vjerovanje i ubjeđenje da je Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini u stvaranju, da je jedini on taj koji stvara, da je jedini on taj koji upravlja, da je jedini on taj koji daje smrt, koji daje život i tako dalje. Druga vrsta tevhida jeste tevhidu uluhija, odnosno vjerovanje da Allah tabaraka wa ta'ala jedan jedini koji zaslužuje da mu se čini ibadet. Pa čovjek sve vrste ibadeta upućuje jedino Allahu tabaraka wa ta'ala. A rekli smo da ibadet, kao što su rekli islamski učenjaci, da je to zajedničko ime za sve ono što voli Allah tabaraka wa ta'ala i sa čim je zadovoljan od riječi i dijela vanjski ili unutarnji. I treća vrsta tevhida jeste tevhid Allahu tabaraka wa ta'ala lijepih imena i njegovih svojstava. A to je da vjerujemo da Allahu tebarek ve taala pripadaju lijepa imena i svojstva onako kako je Allah tebarek ve taala sebe opisao u Kur'anu i kako ga opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu, i da vjerujemo da nikome ne pripadaju ta lijepa imena i svojstva osim Allahu tebarek ve taala. E sada, narušavanje ovoga što smo spomenuli, to se zove širkom. Pa oni koji vjeruju da neko drugi mimo Allaha tebarek ve taala upravlja svemirom, znači kao što šije, neudu billahi ta'ala, vjeruju da imami upravljaju, znači, određenim pojavama i to pripisuju svojim nepogrešivim imamima. Znači, to je širk Allahu tabaraka wa ta'ala, kao što je i upućivanje dove nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, znači širk, ili vjerovanje da određena osoba kod sebe ima svojstva božanstva, kao što je da poznaje gajb i tako dalje. Znači, sve su to stvari koje izvode iz Allahu tabaraka wa ta'ala vjere. Znači, ovo je globalno, ili da kažemo, opšti govor o širku. Rekao sam i spomenuo sam da islamski učenjaci kada govore o opasnosti širka, da kažu, da spominju da je u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam došlo, znači, više i različiti oblika kazni za mušrika, odnosno onu osobu koja počini širk. Pa tako, prvo, osoba koja počini širk, on je nevjernik u Allaha tabarak wa ta'ala. Znači, sa tim prestaje biti šta? Prestaje biti musliman i mu'min. Druga stvar jeste da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةِ. Ka učini širk Allahu tabarak wa ta'ala,
Allah mu je zabranio džennet, Allah mu je džennet učinio haramom. Znači, ko učini širk Allahu tabarak wa ta'ala, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala mu je džennet učinio haramom. Zatim treća stvar jeste da uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala neće oprostiti mu se čini širk, a sve će mimo toga oprostiti. Pa kaže uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, inna Allahe la yagfiru an yushraka bihi, wa yagfiru ma duna zalika liman yasha. Allah neće oprostiti mu se čini širk, a ono mimo toga će oprostiti kome on hoće. Zatim onaj koji počini širk, onog momenta kada je počinio taj širk, sva njegova djela propadaju. I uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala se obraća poslaniku alihi salatu wa salam i kaže, la in ašrakta la jahbatanna amaluk, wa la takunanna minal khasirin. Ako bi ti učinio širk, sva tvoja bi djela zasigurno propala i bio bi od onih koji su propali. Znači kome se obraća? Obraća se poslaniku sallallahu alihi wa sallam. I zadnja stvar jeste što je obaveza muslimana borba protiv mušrika. I zato ona skupina koja, tako da kažemo, počne javno činiti širk, znači skupina kao skupina, znači obaveza imamu da se bori protiv njih dok ne ostave to, dok se ne odreknu širka i dok se ne vrate tevhidu. I zato ako vidite Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, Allahov poslanika alihi salatu wasalam se borio protiv ljudi, to vidite i sire i života Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koji su činili širk Allahu jalla šanuhu. Znači svejedno da li su oni obožavali, da li su obožavali mjesec, jesu li obožavali sunce, jesu li obožavali drveće, jesu li obožavali kaborove, što su obožavali, poslanik alihi salatu wasalam se borio protiv njih. Znači, ona skupina i u vremenu muslimana, ako se pojavi neka skupina koja čini širk, obaveza je vladaru muslimana da se bori protiv njih. I spomenuo sam vam, ne znam da li sam spominio ovdje, međutim kada smo komentarisali 40 nevijevih hadisa koji su prisutovali, rekli smo, znači, da svaka skupina koja ostavi, znači, čak neku od svetinja Islama, i imam im kaže da su obavezni da uspostave tu stvar, pa makar to bio ezan. Ako odbiju da uspostave tu stvar, obaveza je vladara da se bori protiv njih dok ne uspostave tu stvar. I to se spominje u fikskim knjigama, i spominje u Lemovi prostora, ako što spominje Hasan Kafija Prušćat u svom dijelu Hadijekatu Sala, bašća namaza, ako bi neko selo ili grad ostavilo ezan, i neće da uči ezan, znači pa makar stvar koja nije obaveza, međutim dođe vladar i kaže morate uspostaviti namaz. Oni kažu nećemo. On kaže borit ću se protiv vas ako to ne učinite. Oni kaže mi ćemo se boriti protiv tebe. Znači borit će se radi čega? Znači bore se radi onoga na čemu su oni. Oni sa tim odlaze u kufr Allahu tabarak wa ta'ala i sa tim postaju nevjernici. I obaveza je muslimana da se bore. I slučaj je toga, za vrijeme Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, ona skupina koja je odbila da da zekat, Ebu Bekr se borio protiv njih. I rekao je tako mi Allaha, borit ću se, znači sve dok mi ne budu davali zekat, ako što su davali poslaniku alihi salatu wasalam. Pa kaže šeheh Ulsan ibn Tajmija da je konsenzus uleme da se borili protiv njih zato što su bili murtadi, zato što su odbili jednu od svetinja Islama. Ova stvar, znači danas kada čovjek govori o stvarima širka, znači, da kažemo, stvar može da bude opasna, pod navodnicima. Znači, čovjek može da bude optužen, da ljude smatra nevjernicima, da ovo, da ono i tako dalje. Međutim, znači, Allahovi robovi, kada Islam bio na ovim prostorima, kada bi se pojavila skupina koja je nosila ili koja bi ponijela ubjeđenje i vjerovanje koje je suprotno Kur'anu i Sunnetu ili koje izvode iz vjere, znači, protiv njih su se sprovodili ovakvi postupci. Pa vam je tako poznat slučaj jedne sekte u Islamu koji se zvala Hamzavije. Znači ovdje kod nas u Bosni koji su bili. Znači bila jedna sekta, pojavila se, koja su se zvala Hamzavije za vrijeme Hasana Kafije Prušćaka. I oni su imali razni ubjeđenja u kojima je bilo širk, u kojima je bilo širka. Pa su ljudi upozoreni. Pa kada se nisu vratili od svojih mišljenja, jedan poznati alim s ovih prostora, Mali Efendija Zade, je izdao fetvu da su oni nevjernici, da su murtadi. I zajedno sa njim je bio Hasan Kafija Prušćak. I to je došlo do sultana i dignuta je borba protiv njih. I ljudi su se ovdje na ovim prostorima, znači na strani koji su bili osmanskog sultana Valije, borili protiv tih Hamzavija. Sve dok taj Hamza, znači, nije uhvaćen i dok nije odveden u Istanbul, i u Istanbulu je tadašnji šejh ul-Islam Ebu Saud, znači pisac poznatog tefsira Ebu Saud, naredio da se pogubi, da se ubije kao murtad.
da se ubije kao otpadnik od Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. Znači, zato vam kažem još jednom, znači, širk nije mala stvar. I zato su islamski učenjaci upozoravali na ovu stvar. I zato jedan od velikih hanefijskih učenjaka sa područja Indije, Ismail Dahlavi, kaže, znaj Allah se smilovo da se širk proširio u ovom vremenu. I da je pravi i istinski tevhid postao čudan ili skoro da ne postoji. Iako većina ljudi tvrdi da su na imanu, međutim upali su toliko u širk da nisu i svjesni. I kaže, ono što je prva obaveza čovjeka jeste da upozna tevhid i širk i onako kako su došli u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato danas kada vidite, kao što ćemo spomenuti, znači ljudi nisu ni svjesni koliko, pogotovo obični neuki svijet, koliko upada u širk, a koliko je još malo onih koji na takve stvari upozoravaju. Pa dalje, govoreći o širku, kažem da islamski učenjaci kada govore o širku kažu da se širk dijeli na veliki i mali širk. Mada jedan broj islamskih učenjaka kaže da se dijeli na tri vrste, da se dijeli na veliki, na mali i na skriveni. To ćemo spomenuti kasnije. Međutim, šta je razlika između velikog i malog širka? Mali širk su one riječi i dijela koje ne izvode iz vjere. Međutim, oni su sredstvo da se upadne u širk, u veliki širk. Znači, preko te stvari možeš da upadneš u širk. Primjer toga je zaklinjanje nečega drugog, nečim drugim ima Allaha tabarak wa ta'ala. Allahu poslanika alaihi salatu wasalam kaže, man halafa bi ghayri Allahi faqad ashrak. Ko se zakune nečim drugim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, on je učinio širk. Zašto je učinio širk? Zato što ljudi se kunu Allahom jalla šanuhu radi čega? Radi veličanja uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa ljudi kada se kunu nečim drugim, znači oni to veličaju i smatraju to nečim velikim, bitnim u svojim životima. Pa kako to ne bi stavili na nivo ili na deređu uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, znači nazvan je malim širkom. Zato što može da odvede čovjeka da tu osobu ili to smatra tolikim da ga smatra kao Allaha tabarak wa ta'ala. I zato ulema kaže da je zaklinjanje nečim drugim mimo Allaha tabarak wa ta'ala mali širk. Iako je nazvan u sunnatu Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, nazvan je velikim širkom. Međutim, šta je veliki širk? Veliki širk su riječi i djela koja izvode iz Allahove tabarak wa ta'ala vjere. Znači riječi i djela koje izvode iz Allaha tabarak wa ta'ala vjere. Tačnije, usmjerivanje nekog vida ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabarak wa ta'ala. I naveo sam vam primjer dove. Znači, da dova je ibadet. I da čovjek, umjesto da Allahu dželle šanu uputi dovu nekom drugom, kao što ljudi upućuju dovu onima koji su u kaboru. Ili čak dođu, kada dođu na hađ ili dođu na umru, pa dođu kod kabura poslanika alejhi salatu vesselam, pa dozivaju poslanika alejhi salatu vesselam, pa kažu, Allahu poslanice, čini za mene šefat, Allahu poslanice, čini za mene šefat, Allahu poslanice, zauzimaj se za mene kod Allaha. Dođu na kabur ovog onog evlije, kažu, o ti pomozi mi da se izliječi moje dijete, pomozi mi ovo. Znači, sve su to stvari širka. Zašto? Zato što je to usmjerivanje ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I to je osnova širka, da usmjeriš neki vid ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato prvi Arapi, obratite pažnju ovdje, prvi Arapi, mušrici, o kojima govori Kur'an, oni nisu smatrali da ona božanstva koja su obožavali mimo Allaha jalla šanuhu, kao što je Lat, kao što je Uzzat, oni nisu smatrali da oni stvaraju, niti da oni daju život, niti da umrtvilju. Jesu li smatrali to? Nisu. Nego su smatrali da onaj koji daje život je ko? Allah. Koji daje smrt? Allah. Koji daje nafaku? Allah. Međutim, zašto su bili mušrici? Zato što su dozivali te kipove, te stvari. I mislili su da i te stvari približavaju uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato Allah jalla šanu navodi njihove riječi u Kur'anu kada kaže, kada oni govore, ma na'buduhum illa li uqarribuna ila Allahi zulfa. Mi ne obožavamo ih, osim da nas oni približe uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. Pa ona božanstva koja spominje Allah jalla šanuhu u Kur'anu, kao što je Lat, kao što je Uzzat i drugi, znači oni su obožavali zašto? Da ih približe Allahu tabarak wa ta'ala. Ne zato što su mislili da daju život, što su vjerovali da daju smrt. Ne, nego samo kako bi isto kao što čine oni
koji danas mole one koji su u kaborovima. Pa dođe, na primjer, čovjek na turbe, pa ubaci 10 maraka u turbe. Kao da se zavjetuje onome koji u turbe tu kaže, pomozi mi, znači da se moje dijete izliječi. Ili pomozi mi da mi se da sreća i tako dalje. Znači nema sumnje da su takve stvari, znači širk uzvišenom Allahu, tabarak wa ta'ala. Islamski učenjaci, kada su govorili o velikom širku, znači ovo što sam rekao je osnova. Znači šta je veliki širk? Da ibadet usmjeriš nekome mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Međutim, islamski učenjaci, kada su govorili detaljnije o širku, a mada se o ovoj temi može dugo govoriti, naširoko, međutim, ja ću pokušati da skratim. Mada znači ova tema zaslužuje da se o njoj puno govori. Međutim, pokušat ću da sužim koliko mogu ovaj govor. Islamski učenjaci, kada su govorili o velikom širku, spomenuli su, kao što je spomenuo Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, da se veliki širk u osnovi vrti oko 4 vrste. Da se vrti oko 4 vrste. Prva vrsta je koja? Prva vrsta je širk u dozivanju. Ono što sam vam sada rekao, a to je molba ili upućivanje dove nekog drugog mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Znači to je prva vrsta širka. I zato da li se kod nas danas na ovim prostorima dešava ta vrsta širka, dešava se. Znači gdje se dešava? Dešava se u blagaju. Dešava se u prustcu. Dešava se onim nekakvim pećinama i tako dalje. Znači djevojačkim pećinom. Znači sve te stvari koje ljudi tamo čine su širka Allahu tabarak wa ta'ala. Znači neki ljudi, znači ne kažemo sad ko ode tamo da je mušrik, da neko pogrešno razumije. Međutim, da li se tamo čini veliki širk? Čini se. Ja kad sam bio u medresi, kad smo nas ono vodili tamo da idemo, znači svojim očima sam vidio ljude koji čine seđdu kaburu. I seđda kaburu je po konsenzusu islamskih učenjaka širka Allahu tabarak wa ta'ala. I zato islamski hanefijski učenjaci kao što Ibn Abidin u svojoj Haši i drugi, znači spominju da je men seđada li sanem, au li šems, au li l'kamer, znači ko učini seđdu suncu, mjesecu, ili kipu, ili kaburu, da sad im izlazi iz Allahove tabarak wa ta'ala vjere. Jer posjećivanje kaburova, obratite pažnju, posjećivanje kaburova može da bude na tri načina. Tri su vrste posjećivanja kaburova. Prva vrsta posjećivanja kaburova je posjećivanje kaburova koja je dozvoljena. Ili da kažemo čak koja je pohvalna. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Kuntu nahaytukum an ziyarati al-quburi fazuruha." Zabranio sam vam posjećivanje kaburova, pa i posjećujte. Koja je to vrsta posjećivanja kaburova? I kažem vam, to je sunnet, jer čovjeka podsjeća na smrt, kao što je došlo od hadisa poslanika alejhi salatu vesselam. A to je da uđeš u mezaristan, da uđeš u harem, kao što mi kažemo, i da posjetiš, da nazoveš salam onako kako je poslanik alejhi salatu vesselam nazivao. Salamu alaikum ahle diari, wa inna inša Allah bikum lahiqun. Salamu alaikum stanovnici ovoga mjesta i mi ćemo vas ako Bog da priključiti. I ta stvar čovjeka podsjeća na smrt i oživljava čovjekovo srce. I to je nešto što je pohvalno. Druga vrsta, kao što kažu islamski učenjaci, jeste posjećivanje kaburova, međutim u kojima ima novotarija i zabranjenih stvari. Kao što su novotarije, znači na primjer, ili zabranjene stvari, da ljudi, znači, sjede na kaburovima, da ljudi stavljaju cvijeće na kaburovima, da ljudi dove pored kabura, međutim ne dovi onome ko u kaburu, nego misli da je to mjesto mubarek. Obratite pažnju ovdje. Znači dođe na neki kabur i dovi tu Allahu. Međutim dovi Allahu, misli da je to mjesto posebno. Znači to je učinio zabranjenu stvar, učinio novotariju. Međutim nije izašao iz Allahove vjere. Zato što to nije stvar širka, nego je to stvar novotarije. Zato sam govorio i rekao sam vam da mubarek mjesta, mubarek vremena, mubarek osobe, znači mubarek djela, da samo mogu biti mubarek ako je došao Kur'an i sunnet i rekao nam da je to mubarek. Da je to mjesto odabrano, da u to mjesto ima beričata. Znači ne možemo reći kao što neki vjeruju, znači ja sam gledao ljudi idu dole na tekiju blagaj i uzima vodu, znači u bidone i pije to, znači misli da je voda beričat, mubarek sa tog mjesta. Kako možemo za neku vodu reći da je beričet ili neko mjesto? Samo ako je došlo u Kur'anu i sunnetu. I zato je došlo u Kur'anu i sunnetu kada su pitanju mesjidi, da mesjid, znači mesjidul haram, znači haram u Mekki, haram u Medini i mesjidul Aqsa, da su to tri odabrana mjesta. Znači da kažemo da su to da su to sveta mjesta. Koja su odabrana vremena? Odabrani mjesec Ramazan,
Znači ono što postoji za lejletul ragaib i tako dalje, to su sve izmišljeni i lažni hadisi. Određena osoba da kažeš da je dobra, da je evlija i tako dalje, kako može znati? Znači samo tekstom. I zato je došlo hadisma poslanika alihi salatu wasalam šta? Znači spominjanje ashaba koji su stanovnici dženneta. Ili spominjanje nekih tabina koji će se spomenuti koji što je Uvejs al-Qarni. Međutim, za određenu osobu, znači ti sudi, mi sudimo ponome što je u vanštini. Ljudi mogu misliti da je on šta? Bogobojazan. Međutim, da on na udubila je ta'ala bude u džahannamu. Znači, za vrijeme poslanika, alaihi salatu wasalam, je bilo ljudi za koje bi ljudi šta? Za koje bi ljudi, za koje su ljudi pohvalili i rekli oni osnovnika džannata. Pa je poslanika, alaihi salatu wasalam, rekao šta? On je... Ja sam malo otvrte prozor. Pa je poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao on je od stanovnika, čega od stanovnika vatre. Znači, kako možeš reći za nekoga da je od stanovnika ovoga ili onoga? Osim ako je zato došao tekst u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. I treća vrsta posjećivanja kaburova jeste posjećivanje kaburova gdje čovjek upućuje dovu onome koji je u kaburu. Ili traži od njega pomoć. Ili da mu on otkloni neku štetu. Ili da mu dadne ovo. Ili se zavjetuje njemu. Tako što radi to kabura dadne pare i tako dalje. Sve je to veliki širk po konsenzusu islamskih učenjaka. I te stvari se dešavaju i u Blagaju, i dešavaju se u Sarajevu na sedam braće, i dešavaju se u Prusu, na Ivatovici, i dešavaju se u nekakvim pećinama i tako dalje. I zato je obaveza uleme da opomenu na te stvari. Znači te stvari nemaju nikakve veze sa Allahom tabarek wa ta'ala vjerom. I zato širk je ušao i pojavio se i prvi oblik i prvi nastanak širka je bio vezan za mrtve, za kult umrli. I zato ona imena koja se spominju u suri Nuh, gdje Allah, jalla šanhu, kaže, znači gdje spominju ona božanstva Vedda, wa Sa'uqa, wa Ya'uqa, wa Nesra, znači ko što je došlo u sahihu imama Bukharije, da su to bili dobri ljudi za vrijeme Nuha alaihi salam, prije Nuha alaihi salam. Pa kada su umrli, znači ljudi su i zakopali, normalno. Ljudi bili pobožni. Pa došao je šetan ljudima i rekao da napravite nešto na njihovim mjestima, da vas podsjeća na njih i na njihovi ibadet, kako bi bili bolji. Pa ljudi to učinili. Znači opet napominjem hadis gdje? O Buhari. Od koga? Od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Pa ima onda došao šetan, što ne biste učinili ovo? Što ne biste učinili ovo? Što ne biste? Dok i nisu počeli obožavati. I zato poslanik alaihi salatu wasalam, ko što je došlo u hadisu Buhari i Muslima, od zadnjih riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam prije nego što je napustio dunjaluk, ko što je došlo u rivajetu Buhari i Muslima, prije svoje smrti bi hamsin, 5 dana prije svoje smrti, u svoje smrt, čak u smrtnim mukama, znači kada je toliko bio da je otkrivo svoje mubarek lice i kada mu je lice bilo puno znoja, govorio je la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara, u drugom rivajetu qatala Allahu al-yahuda wan-nasara, Allah prokleo kršćane i židove. U drugom rivajetu, Allah ubio kršćane i židove. Ittahadu kubura anbijaihim masajid. Uzeli su kaburove svojih poslanika za mjesto klanjanja. A u rivajetu, anbijaihim wa salihihim. Njihovi poslanika i njihovi dobrih ljudi za mjesto za klanjanje. Pa je to jedna od osnova, tako da kažemo, širka. I zato je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, da se zabranjuje građenje na kaburu. Zato je došlo u hadisu Muslimu od Alija radijallahu ta'ala anhu da je Allahu poslanik alaihi salatu wasalam poslao Aliju radijallahu ta'ala anhu pa mu je rekao, znači šaljem te, kaže da ne ostavi, da ne vidiš kip, a da ga ne uništiš, da ne vidiš sliku, a da ne umrljaš i da ne vidiš kabur, a da ga ne poravniš. Znači na to je poslao, znači te stvari je poslanik alaihi salatu wasalam dao vasijet Aliju radijallahu ta'ala anhu. I zato i u hanefijskom mezhebu, i u šafijskom mezhebu, i u malikijskom mezhebu, i u hanbelijskom mezhebu, sva četiri mezheba, zabranjeno građenje na kaburu ičega osim koliko je pijedalj. Toliko može da se označi da kažemo kabur. A bilo što da se gradi, da se cimentira, da ovo, to je se zabranjeno. Čak džumhuru leme je zabranjiva da se išta napiše na kaburu. Dok jedan broj dozvoljava da se napiše ime kako bi se mogao prepoznat onaj koji je tu zakopan. Znači takvo je došlo u sunnetu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Međutim, kad su ljudi počeli da prave turbeta, kada su počeli, onda je tako da kažemo, znači se otvorio, znači širk, znači ljudi su naveliko počeli da čine širk. I zato još jednom kažem, ove stvari govorim, znači da na ovo upozorimo i kažemo ljudima. Allah nam dao svako dobro. I zato, subhana, dolaze ljudi
Znači dođe neko kada bude ovaj mevlud, znači dođu ljudi i kažu, dobro, da li je meni dozvoljeno otići radi ovog ili radi onoga. Kad bilo negdje neko mjesto gdje se okupile pjevačice, gdje se okupili ljudi goli, gdje ljudi piju, bilo ti bilo dozvoljeno da odeš? Ne bi, pa zar širk nije veći grije nego svega toga? Znači, znači zadovoljan si sobom da odeš na mjesto gdje ljudi čine seđdu nekom drugom mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Subhana, kako ljubomora vjernika prema Allahovoj vjeri, možemo dozvoliti da to čini. I zato Allahovi robovi, upozoravajte na ove stvari. Znači, desi se, čovjek dolazi na dersove, sluša ono, kaže, bio sam u blago iz ovog ili onog razloga. Allah, robe, tamo ljudi čine seđu nekome drugom mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Znači, to nije vjera Islama. Znači, opet kažem, ne kažemo da su ljudi nevjernici, međutim, to je djelo širka. Nije malog širka, nije ovoga harama. Nije stvari gdje se ulema razišla, ne novotarije, stvari velikog širka. Ljudi uopšte se, znači čovjek ne okrene se prema kibli, nego prema kaburu da bi učinio seđdu, na'udhu billahi ta'ala. Znači opet vam kažem, nije rekao ova, ja sam tako mi Allah gledao svojim očima. I to je ko išao po takvim mjestima, znači mogu da vidi. I zato Allahovi robovi, znači obaveza je ukazivanje na ovakve i na ove stvari. I zato još jednom napominjem, znači sad ovdje nemam vremena da kažem da su učenjaci hanefijskog mezheba da su ukazivali na sve ove stvari. Znači na seđdu kaburu, na zavjet kaburu, stvari oko kabura, znači da je sve to stvari da su zabranjene konsenzusom islamskih učenjaka. Druga vrsta širka, znači druga vrsta velikog širka koju spominje Ibn Qayyim, rahmetullahi alaihi, jeste širk u namjeri, širk u nijetu. I obratite pažnju na ovu stvar, Allah vam dao svako dobro. Šta znači širk u namjeri i nijetu? A to je da onaj koji radi djelo mimo Allaha tabarak wa ta'ala, on postaje sati mušrik. Znači, ko čini djela, a ne čini u Allahovo ime, znači, takva osoba nije muslima, nije mu'min. Uslov je da bi neko djelo bilo primljeno, da čovjek radi u ime koga? U ime Allaha jalla šanuhu. I da to bude u skladu sa šarijatom, to jeste da bude po Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. E sada će doći govor da činjenje djela ili takozvano rija može nekada da bude mali širk. Međutim, ako čovjek sva svoja djela i djela u osnovi radi radi nekoga ili radi nečega, a djela islamska, namaz, post, znači on sa tim čini širk u svom djelu. I znači ovo je stvar na koju treba napomenuti. Znači kada u osnovi neko djelo radiš radi nekog drugog mimo Allaha tabarak wa ta'ala, znači to je od stvari koja se zove širk. Jer primjer toga danas u ko? Znači primjer toga danas u obavještajci, ovi udbaši koji dolaze u muslimane, koji dolaze u džamije da prate muslimane. Znači on u osnovi ne bi došao u džamiju, osim da prati muslimane. Znači ko ima od mladi ljudi da klanja, ko ima da ovo, ko da ima ovo. Znači oni u osnovi, znači to što rade, rade radi čega? Radi nekog drugog, a ne radi Allaha tabarak wa ta'ala. Međutim, ako bi se desilo da čovjek klanja u osnovi Allaha radi, međutim da u tom momentu dođe šeitan i kaže, pa hajde malo produži svoj namaz, malo duže budi na ruku, malo duže budi na seđdi. Kako bi ljudi rekli, vidi ga kako mašala klanja, kako skrušeno klanja. Znači to je šta? Znači to je mali širk. To je nešto što se zove rija. A to je da čovjek sa nekim djelom, znači gdje u osnovi hoće Allahovo zadovoljstvo, hoće i zadovoljstvo ljudi. I ovo je stvar na koju čovjek mora da obrati pažnju. I zato uvijek prije nego što počneš činiti neko djelo, znači dobro se preispitaj zašto ga činiš. Da li ga činiš, znači da se kaže vidi ga što je učinio. Vidi što on ide u džami, u džamat. Vidi što on mašala zna toliko i toliko džuzeva Kur'ana. Vidi ga što mašala je hrabar. Vidi ga što je mašala ovo. Vidi ga što je mašala ovo. Jer Allahu tabarak wa ta'ala ne treba nešto što nije urađeno njega radi. I zato čovjek onu pravu slast svoje duše, znači slast koju osjeti u svojoj duši, znači osjeti kada čini djelo Allaha radi, samo Allaha radi. Ne čini ga radi ovoga ili radi onoga, nego čini ga samo Allaha radi. I kada činiš određeno djelo samo Allaha tabarak wa ta'ala radi, onda će uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, tako da kažem te, uzdignut i na dunjalku i na ahiretu. A oni koji rade djela, pa u tim djelima hoće malo i da i drugi pohvale, pa malo i ne bili došlo na kakvu funkciju, pa malo i ovo, malo ovo, znači može određeno momentu da on bude neko i nešto. Međutim, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala neće dati baričeta u tom njegovom djelu. I zato islamski učenjaci, oni koji su radili, kojima Allah dželle šanuhu dao baričet u njihovom pozivu, znači radili su samo Allaha tabarak wa ta'ala radi.
I zato čovjek mora imati svaki dan u svom danu, znači moment kada će preispitivati svoja djela. Da li radi ono baš Allaha radi, ili ponekad određena stvar dođe pa kaže hajde uradi radi ovoga. Hajde uradi da te ljudi pohvale što mašala učiš Kur'an, što ideš u džemat, što postiš na filu, što govoriš hrabro, što radiš hrabro i tako dalje. Znači vjernik uvijek mora da se preispitio. Jer braćo, nema momenta kada će čovjek osjetiti veću slast od onoga momenta kada se osamiš sa Allahom dželle šanuhu i kada vidiš koliko si mal. Kada osjetiš koliko si ti sićušan i koliko si mal i kada u tom osjećaju budeš svjestan svojih grijeha i kada priznaješ svoje grijehe. To su momenti kada čovjek najljepši doživi, tako da kažem, osjećaj. I zato ova stvar činjenja djela u ima Allaha tabaraka wa ta'ala, čovjek mora uvijek da je preispita. Jer oni koji nešto budu učinili Allaha tabaraka wa ta'ala radi, Allah dželle šanuhu će im dati uspjeh na dunjaluku i na ahiretu. Treća vrsta širka, što spomni Ibn Qayyim rahmetullahi alayhi, jeste širku ta'a, širku pokornosti. A to je, da skratim, da određenu stvar koja je halal, da je smatraš haramom. Ili određenu stvar koja je haram, da je smatraš halalom. Zašto? Zato što se povodiš za nekim glavešinama i tako dalje. Koji ti naređuju i kažu to što je što je u islamu haram, to je halal. Što je u islamu halal, to je haram. I zato Allah dželle šanuhu u Kur'an nam spominje kršćane i židove. I kaže, ittahadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Oni su svoje svećenike i svoje monahe uzeli za bogove mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je došlo u jednoj predaji, iako u njoj ima slabosti, da Adi ibn Hatim, koji je prije toga bio kršten, da je upitao Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, ovom ajetu. Kaže, Allahov poslaniće, mi nismo smatrali božanstvima. Allah dželle šanuhu kaže šta? Ittahadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Oni su uzeli svoje kršćane i svoje svećenike i svoje monahe, uzeli su ih za božanstva mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa kaže Allahu poslaniće, mi nismo smatrali božanstvima. Pa kaže Allahu poslanik alihi salatu wasalam, znači niste ih smatrali božanstvima. Ali ono što su vam oni ohalali, vi ste to činili. Iako je to bilo haram u vašoj vjeri. I ono što su vam oharamili, smatrali ste halalom, iako je to bilo suprotno u vašoj vjeri. Pa kaže poslanik alihi salatu wasalam, fatilka ibadatuhum. Kaže, pa to je njihovo obožavanje. فَتِلْكَ عِبَادَتُهُمْ I zato su islamski učenjaci, kada su govorili o ome, kazivali, i spominjali i pisali, da nije dozvoljeno slijedjenje nikoga, ni vladara, ni pretpostavljenog, nikoga nije dozvoljeno slijedjenje. U onome što je Allah dželle šanuhu zabranio. Da ti kaže vladar, radi to, a to Allah dželle šanuhu zabranio. To nije dozvoljeno poslušaš ni roditelja, ni vladara, ni halifu, nikoga. Zato što je Allah dželle šanuhu jedan jedini koji ima pravo da stvari naređuje i da stvari zabranjiva. I zato to je jedna od vrsti širka prema Allahu tebarek ve taala. To je da ljudi smatraju dozvoljenim ono što Allah zabranio ili zabranjenim ono što Allah dželle šanuhu dozvolio. I još jedna stvar, a to je znači stvar koja je, tako da kažemo, opasna, a to je širk u ljubavi. Širk u ljubavi. A to je da se neko voli kao što se voli Allah dželle šanuhu. Uzvišeni Allah tebarek ve taala kaže: "Wa minan nasi men yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Među ljudima ima oni koji uzimaju andad. Ovo andad se može prevesti božanstva, kipove, ljude, kultove, ličnosti. Uzimaju ih za božanstva. Vole ih kao što se Allah voli. I zato ulema kada govori u komentaru ovog ajeta kaže, znači ko voli nekoga ili nešto kao što treba da se Allah voli, on je sad im počinio širk u ljubavi. Znači ima nešto što se zove širk u ljubavi. I zato vjernik treba da voli samo Allaha tabarak wa ta'ala. Da je vjerničko srce ispunjeno ljubavlju prema uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. Da voliš Allaha jalla šanuhu. Međutim, islamski učenjaci opet govore, kada govore o ljubavi prema Allahu, da voliš Allaha, nije dovoljno da voliš Allaha dželle šanuhu da sa tim postaneš vjernik. Jer ima ljudi koji su u kufru, u griješenju, međutim kaže da voli Allaha tabarak ve ta'ala. Međutim moraš voliti Allaha i moraš voliti ono što Allah voli od riječi i dijela. Da voliš Allaha
i da voliš ono što Allah voli od riječi i dijela, i da voliš u ima Allaha, i da mrziš u ima Allaha, tabarak wa ta'ala. A onaj koji voli nešto kao što se voli Allah, jalla šanuhu, znači taj čini širk u ljubavi. I zato radi toga je došlo zabrana onoga zaklinjanja. Jer ima ljudi koji kada se zakune Allahom, obratite pažnju ovo, znači rekao sam na početku dersa šta je mali širk. Ko se zakune nečim mimo Allaha, tabarak wa ta'ala, on je šta? On je počinio mali širk. Međutim, ako se prilikom zaklinjanja sa tom stvari, ovim ili onim, ako to veliča kao što se Allah veliča, on je sa tim počinio veliki širk. Izašao iz Allahove tabarak wa ta'ala vire. Znači, ulema je spomenula da i zaklinjanje, i mali širk, ako to činiš i zato što veličaš, da veličaš tu stvar kao što se Allah veliča, da sa tim činiš veliki širk. I zato i zaklinjanje babom, majkom, ovim, onim, rahmetom ovoga, rahmetom onoga. Znači, zato što to misliš da je poput Allah, tabarak wa ta'ala, može da te izvede iz vjere. I zato vidiš ljudi kada se zakune, Allahom prekrši tu zaklet. Međutim, kad se zakune djetetom ili babom i majkom, nikada neće to prekršiti. Da Allah, tabarak wa ta'ala, od toga sačuva. I zato Allahom i robovi, znači vjernik, voli Allaha, tabarak wa ta'ala. I voli što Allah voli. I voli u ima Allaha i mrzi u ima Allaha, tabarak wa ta'ala. Međutim, da neko voli nešto kao što se Allah tabaraka wa ta'ala voli, to može da izvede iz Allahove tabaraka wa ta'ala, da izvede iz Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. Naravno, vrsti velikog širka postoji mnogo. I opet se vraćam na početak i kažem, znači sve ono što, znači svaki vid usmjeravanja ibadeta nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, Allahovi robovi, to je veliki širk. I ovdje je govor o Allahovoj vjeri. Znači ovo, napominjem što sam spominjao u prošlom predavanju. Ovo nije partija. Znači, nije neka stranka. Ovo nije govor o naciji. Ovo nije govor o bošnjaštvu. Ovo je govor o Allahovoj vjeri. A govor o Allahovoj vjeri se temelji i govor o Allahovoj vjeri se gradi na govoru sa dokazom. Iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Znači, ne kao što ima ljudi da Allah tabarak wa ta'ala sačuva, kaže, ili uči druge i kaže, nije ti kaže hadis ono što nađeš tamo, nego hadis ono što ti ja kažem da je hadis. Znači, ova vjera se gradi na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. I nema ovdje, znači, da imaš prijateljstvo prema nekome zato što je tad lahko da imaš prijateljstvo sa tim. Ili da imaš neprijateljstvo prema nekome zato što je lahko ili moda da budeš neprijatelj prema tome. Ne znam da li sam ovdje govorio. Znači, spominjao sam vam. Ja sam spominjao kada su me pitali o demonstracijama vezano za Palestinu. Znači, rekao sam lično smatram da je to šuplja priča. Znači, te demonstracije, znači, nikakve koriste ne donose. Međutim, hajde da kažemo, ljudi demonstriraju za muslimane u Palestini. Znači, čini im se što čini. Židovi čine što čine. I ljudi, znači, prave demonstracije radi Palestine. Dobro, praviš demonstraciju radi čega je praviš? Zato što su tamo muslimani potlačeni. Dobro. Međutim, danas ljudi svugdje prave demonstracije za palestinski narod. Čak da muslimani prave demonstracije za palestinski narod. Dobro, napravili i ko demonstracije za muslimane u Maliju. Šta su naša braća u Maliju? Jesu to majmuni sa muslimanskim imenima koji hodaju tamo po nekoj državi koja se zove Mali? Jesu to vaša braća, odnosno naša braća i sestre po islamu? Znači, naša braća u Afganistanu, šta su oni? Šta su oni tamo, majmuni, međadi, koji nose muslimanska imena? Ovaj ummet je jedan ummet. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida. Ovaj ummet je jedan ummet. I nema razlike između muslimana u Bosni, u Srbiji, u Hrvatskoj, u Maliju, u Palestini, u Afganistanu, sve su to muslimani. I ako ćeš protestovati radi nekoga, protestuj Allaha, radi tog naroda. A nemoj radi Palestine zato što te niko ništa neće reći ako napravi skup za Palestinu. A napravi skup za muslimane u Maliju. Znači, sada su francuski krstaši ušli, pobili muslimane, popalili rukopise. Ne samo da su pobili, nego što se spominje o zločina, da su popalili rukopise. Jer je bilo dosta rukopisa arapski tamo. Popalili rukopise, pobili, silovali. Došao je poslije toga njihov predsjednik. Znači, zato niko od muslimana ne diže svoj glas. Malo ko diže glas protiv toga. A zašto? Desilo se u Afganistanu što se je desilo. Zašto niko u Bosni nije napravio demonstracije za muslimane u Afganistanu? Što su muslimani tamo? Znate li, znači da li mi znamo
Znamo li historijat pokreta, pod navodicima terorističkog pokreta, muslimana ekstremista, koji se zovu Talibani? Znate li historijat tog naroda, tog pokreta? Ovdje ću vam ukratko kazati. Afganistan kao država je bila u ratu sa Sovjetskim savezom. Bila jedna od zemalja koja je željela da se odcijepi. Kao više zemalja tada. I tada su Afganistanci ratovali protiv koga? Protiv Rusa. Je bio rat Afganistani, Afganistanci i Rusija. Inače, Afganistanci su ko narod puno jak i žestok narod. Imaju nadimak nepobjedivi narod. Znači, niko u historiji nije pobjedio. Ni Džingis Khan kad je došao do njih nije mogao ništa. Uglavnom, nosili su sa Rusima, međutim nisu nikako mogli da se nose sa ruskom avijacijom. I tada su došli Amerikanci, upleli se zato što su šta? Imali interesa protiv Rusije. I dali su im one Stinger rakete, koje mogu da, male rakete koje mogu dobro da, koje mogu avione da pogode. I kažu analitičar da je to bio jedan od razloga da se Rusija povuče, zato što znači, više im ništa ni avijacijom nisu mogli. Za vrijeme Gorbačova, sjeća se onoga Gorbačova, povuče se Rusija iz Afganistana. Ostane Afganistan prazen. Znači, nema u njemu Rusa, nema nikoga. Samo Afganistanci. Međutim, koji svaka zemlja posle rata, znači, zavlada u njoj šta? Zavlada kriminal, korupcija, ovo ono. Isto i koji kod nas ovdje. Znači, samo što su tamo bili tada kriminalci onim haljama, onim afganistanskim, a ovdje su u kravatama i košuljama. Međutim, ista stvar. I, znači, kod njih se proširi, znači, ova banda drži ovo, ova banda drži ovo, ova banda drži ovo. Međutim, Afganistan je poseban po čemu? Zato što su najveći izvoznici u svijetu čega? Znači, to vam je poznato. I desi se, znači, bio jedan čovjek tamo, jedan efendija, hođa, da tako kažem, koji se zvao Mulla Omer. Znači, Mulla znači efendija, imam u džami hođa. Zvao se Mulla Omer. Koji je bio, se pokazao veliki ratnik, i veliki borac u borbi protiv Rusa. I kažu da nema jednog oka. Kažu da je u jednoj akciji bio pogođen u oko i da mu je oko ispalo, da visilo. I kažu da je bukvalno tokom akcije otkinuo sebi oko i da je nastavio da se bori. I da je međunarodom, tako da kažem, dobio veliku popularnost. U njegovom mjestu se desi da jedna banda otme dvije djevojke. I odvede ju u svoj logor, znači u svoje sjedište i siluje te dvije djevojke. I dođu ljudi iz tog mjesta i zatraže pomoć od Mulla Omera. Zato što je bio hođa efendija i bio poznat borec. I Mulla Omer okupio oko sebe par ljudi. Nekoliko tako tih lokalnih imama i nekoliko hrabrih boraca. I uđu u to mjesto. I oslobode te djevojke i ti što su isilovali te djevojke objese ih javno. I ljudima se to svidi. I zatraže da Mulla Omer uspostavi sigurnost u tom selu. I Mulla Omer uspostavi sigurnost u tom selu. Zabrani ljudima sijanje droge, zabrani ovo, ljudima se to svidi. Znači, dođe sigurnost. Tako ljudi okolo sela, znači priča Mulla Omer, ljudi počne od njega tražiti pomoć. I počne ići od mjesta do mjesta i voditi sigurnost u to mjesto. Dok skoro nije zavladao cijelim Afganistanom. I zato su dobili naziv Talibane, zato što Taliban znači šta? Znači učenik, učenici. Oni su učenici koji su učili u jednoj školi ili jednom fakultetu koji se nalazi u Indiji, koji se zove Darul Ulum. Darul Ulum Diuband. Znači tu su učili. Oni su anefijskog mezeba. Znači nikakve veze ni sa Vehabijama, ni sa Saudijom, ni sa ovim, ni sa onim. I skoro zavladaju Afganistanom. U tom vremenu nije bilo Arapa. Znači nije tu bio ni Usama bin Laden niko. Međutim, kada je do ljudi došlo da su to velike, da kažemo, velika područja gdje su ljudi počeli da šire šerijat, ljudi počnu da dolaze da tu žive. I među njima dođe Usama bin Laden, koji je tada bio proglašen, znači normalno teroristom od strane Amerike. I tada Talibani nisu željeli nikakav rat protiv Amerike, nisu oglašavali rat protiv koga. Znači, želi ljudi normalno da žive, da obožavaju Allaha tabarak wa ta'ala jednog jedinog. I dođe Amerika i kaže, morate isporučiti Usama bin Ladena. Kažu, oni nećemo isporučiti Usama bin Ladena. Što ga nećete isporučiti? To što je musliman. Nije dozvoljeno musliman isporučiti na vjernicima, tako u našoj vjeri. Hoćete, nećete, kaže, napašćemo vas. I napravi, znači, Talibani, kao, znači, tad država, su imali vijeće svoje uleme, i bilo zasjedanje vijeće uleme,
Ljudi donesu fetvu da nije dozvoljeno isporučiti muslimana nevjerniku. I kažu nećemo isporučiti samo Bin Ladena. Kažu ako nećete isporučiti samo Bin Ladena, napašćemo vas. Oni kažu napadnite na nas, spremno se da se borimo, međutim nećemo isporučiti čovjeka. To vam je historijat rata u Afganistanu, ovoga sa Amerikom. Znači ljudi nikome nisu oglašavali rat, proglašavali. Znači samo su odbili da isporuče jednog čovjeka. I radi tog jednog čovjeka, pogledajte šta su Amerikanci uradili u tom Afganistanu. Opet vam kažem, ko što sam rekao ovim obavještajnim službama, znači vratite se na zapadne organizacije za ljudska prava, pa vidite koliki je broj žrtava civila u Afganistanu od strane Amerike. Nek vam ne muslimani to potvrde, nemojte da bude da su muslimani to rekli, nego da ne muslimani to potvrde. Pa ćete vidjeti koliko je stotina djece je pobijeno, koliko je ljudi, koliko je ono. Radi čega? Samo radi isporučivanja jednog čovjeka. Zato što je opet optužen za stvar koja nikada nije dokazana. Znači pogledajte odnos zapada prema islamu i prema muslimanima. I zato Allahovi robovi, znači ovo je Allahova vjera. I zato kada budemo govorili o stvarima koje narušava islam i iman, a to je pomaganje musliman, mušrika i nevjernika protiv muslimana. Allah dželle šanu u Kur'anu, kada zabranjuje prijateljovanje sa nevjernicima, ne misli tu da ne smiješ da imaš, da kažemo, poznanika druga na fakultetu koji nije musliman. Čovjek u muslimanu, znate, čak je dozvoljeno da oženi ženu koja je kitabika, koja je židovka i kršćanka. Da ima sa njom djecu, da živi sa njim bračnim životom, da je voli. Međutim, svi oni ajeti koji su došli, prije svega se misle zabrana da pomažeš nevjernike protiv muslimana. Kakvi god da su ti muslimani, ako su muslimani. I zato oni koji su došli tamo u Maliju, znači ljudi kažu hoćemo šarijat u pustinji. Nije došao u Americi da je to rekao, ni u Evropi, nego u pustinji tamo nekakvoj. Pa se odmah digla Francuska, šta? Znači kao država da uđe tu da interveniše. Dok imate, dok svijet gleda šta se u Palestini dešava, pa niko ništa. Pa zato Allah robovi kaže, muslimani su svugdje muslimanska krv ista. I u Bosni i Hercegovini je ista. I ista je gdje u Maliju. Ista je ovdje. I zato neki dan sam rekao, braći, znači danas ljudi puno govore o islamskoj zajednici u Srbiji. Pa kažu islamska zajednica u Srbiji, srpska, četnička, poltronska, ovaka, onaka. Isto tako iz Hrvatske imami idu u Afganistan. Znači tamo u posjetu hrvatskim trupama koji ubijaju muslimane u Afganistanu, znači posjećuju i tako dalje. Ali niko o tome ne govori, niko o tome ne smije da digne glas. Znači, hrabar si, gdje lahko da budeš hrabar. Međutim, hajde budi hrabar, pa tu reci nešto protiv toga i toga, imenom i prezmenom. Znači, nema. Zašto? Zato što se politika u sve to umiješala. Ovo pokoravanje nekome ili nečemu u onome što smatra halalom ili haramom. I zato alim, znači koji govori po Kur'anu i sunnetu. I tamo gdje ima širka, govori to je širk. Tamo gdje ljudi prave razliku, govori tamo se pravi razlika. Allahovi robovi, svugdje su muslimani, muslimani. I zato vam opet kažem, ovaj govor o Allahovi tabarek wa ta'ala vjeri, se gradi na dokazu. Na Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam. I Allaha tabarek wa ta'ala ne možemo obožavati, osim onako kako nam je naredio. A naredio nam da ga obožavamo, kako je došlo u Kur'anu i kako je došlo u sunnetu Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam. Znači ovo je bilo što je vezano za govor o širku. Znači sljedeće subote uz Allahu tabaraka wa ta'ala pomoć ili za one je tamo ako ne bi bilo. Znači govorit ćemo o malom širku i o svim stvarima koje su došle u hadisma poslanika alihi salatu wa salam. Koje je poslanika alihi salatu wa salam zabranio, a koje vode u veliki širk. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas smiluje i da nam oprosti. Wa sallallahu ala Muhammedinu alihi wa sahbihi wa sallam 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 w